Beach Volley Tour izaziva zaista izuzetno veliku pažnju, tako i u našoj zemlji. Ovoga puta domaćin turnira u okviru Beach Volley prvenstva Srbije i Crne Gore bilo je Pančevo. Devetnaest muških i pet ženskih ekipa uzelo učešće na turniru Beach Volley prvenstva Srbije i Crne Gore za 2003. godinu, koji je organizovan u Pančevu na terenima sportskog rekreativnog centra Mladost od 27. do 29. juna. U konkurenciji odbojkašica najviše uspeha imao je par Možgona Radulović, koji je u finalu savladao ekipu Đukiće Stojković rezultatom 2:0, po setovima 21-13, 21-11 za par Možgun Radulović, koji je tako u prvenstvu Srbije i Crne Gore nakon dva turnira zauzeo drugo mesto s ukupno 41 uknjiženim bodom. Drugoplasirani par Đukić Stojković uknjižio je 20 bodova na ovom turniru i trenutno zauzima prvo mesto u prvenstvu Srbije i Crne Gore sa 45 bodova. Treće plasirane sa ovog turnira Kosnić Đankić su trenutno treće sa 20 osvojenih bodova. U konkurenciji muškaraca bilo je mnogo, mnogo zanimljivije. Do finala stigli su Bugarčić i Kovač, a u finalu su se sastali sa Ilićem i Jovićem. Viđena je izuzetno zanimljiva utakmica gde su prvi set u svoju korist rešili Ilić i Jović 21-19, drugi set u svoju korist rešavaju Bugarčić i Kovač 21-12. Treći set posle prave drame vođstva Jovića i Ilića 11:8, tri meč lopte za pomenuti par, četvrtu meč loptu Bugarčić i Kovač pretvaraju u svoju pobedu 22:20, 2:1 za par Bugarčić-Kovač, koji tako ubedljivo vodi na tabeli posle dva odigrana turnira sa 50 uknjiženih bodova. Ilić i Jović su trenutno na drugom mestu sa 36. Vladisavljević i Spirovski su osvojili treće mesto na ovom turniru, pobedivši Stanojčića i Bonića rezultatom 2:0 u setovima. Stanojčić i Bonić, odnosno Vladisavljević i Spirovski, su na deobi trećeg i četvrtog mesta u prvenstvu države sa po 16 bodova. Treći turnir državnog prvenstva u Beach Volleyu na programu je od 18. do 20. jula u Užicu.